Dobrodošli u još jedan video kanala Današnje vesti. Mlada youtuberka i tiktokerka Kristina Kika Đukić izvršila je samoubistvo 9.11. zbog višegodišnjeg zlostavljanja koje je trpela na društvenim mrežama. Sada su objavljeni detalji oko njene sahrane. Naime, ovu informaciju na Instagramu podelila Kikina majka Nataša Đukić-Veličković. Sahrana naše drage Kike će se održati 14.12.2021. u 13 časova na groblju Lešće, napisala je ona. Poznata influencerka, o čijoj tragediji bruji Srbija, oduzela je sebi život tako što se predozirala bensedinima i ekstazijem. Naime, ranije je objavljeno da su u sobi u kojoj je Kika izvršila samoubistvo pronađene određene materije, ali kako pojedini mediji saznaju, od izvora bliskih preminuloj devojci, u pitanju je bila ova kombinacija koja je bila kobna za youtuberku. Poznata srpska influencerka je, kako mediji kažu, već jednom pokušala samoubistvo pre oko godinu dana tako što je pokušala da skoči sa mosta. Međutim, ona je u tome sprečena, saznaje se od izvora bliskih tragično preminuloj youtuberki. Kako se nezvanično saznaje, youtuber Baka Prase je negirao odgovornost za događaj. On je na saslušanju rekao da je sukob postojao pre 2 godine, ali da su se on i preminula Kristina Đukić pomirili i počeli da razgovaraju o saradnji. U narednom periodu će biti saslušana sva lica koje mogu dati značajne informacije kako bi se sagledali svi aspekti događaja. Tužilaštvo će u narednom periodu preduzeti sve potrebne korake radi toga, a u pitanju su osobe koje su poznavali Baku Praseta i Kristinu Kiku Đukić u svetlu njihovog odnosa. Baka Prase saslušao oko 4 sata. Podsjetimo, Kika je bila jedan od omiljenih srpskih gamerki, youtuberki, influencerki među mlađom populacijom. Rođena je u Beogradu, imala je samo 21 godinu i bila je jedna od retkih devojaka gamerki kod nas. U martu 2015. godine pokrenula je svoj YouTube kanal na kom je svakog dana postavljala klipove na kojima je igrala neke od popularnih igrica. Kasnije je povećala sadržaj na svom kanalu raznim videima. Iz ovog tragičnog događaja moramo izvući pouku i pokušati da sprečimo da se ovako nešto dogodi. Razna deca i mladi trpe nasilje na raznim nivoima i u raznom obimu. Neko će reći da je to deo odrastanja, ali isto tako deo odrastanja ne može biti toliko maltretiranje da dovede do tragedije. Hvala na pažnji.